Kolo za Ginisa igraće se 4. oktobra na Novom naselju, a prostiraće se od bulevara Kneza Miloša preko Futoškog puta, bulevara Evrope do bulevara Vojvode Stepe, ukupno 6 kilometara. Cilj projekta je, kako kažu u Velikom kolu, da se odigra splet igara iz Srbije i na taj način pokaže šta naša zemlja ima da ponudi. Za sada imamo prijavljeno 11.000 učesnika u Narodnoj noši, to je 275 kulturno-umetničkih društava i za sada par stotina pojedinaca. Prijave za kulturno-umetnička društva su završene, a za pojedince prijave su do 20. augusta. Mogu da se prijave putem sajta velikokolo.org ili na mail velikokolo@gmail.com. Učesnici su deca i odrasli od 7 do 77 godina. Projekat ima internacionalni karakter i će učestvovati kudovi iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Hrvatske, Italije, Mađarske, Slovenije, Nemačke i Austrije. Svi će igrati u svojim narodnim nošnjama, tako da će na jednom mestu biti bogatstvo različitosti i svi igramo ove tri zadane igre. Biće angažovan helikopter koji će to iz vazduha sve propratiti. Komisija iz Londona treba da nam stigne na taj, to jest dan pre, da budu na danu manifestacije, kako bi mogli da kažu da li smo ušli u Guinnessovu knjigu rekorda ili ne. Ovu Guinness priču podržali su grad Novi Sad i Uprava za kulturu, Novosadski sajam, TONS, Fakultet za sport i turizam, ŠOSO Milan Petrović, Udruženje Novo kulturno naselje. A projekat Kolo za Guinnessa ima i humanitarni karakter i radiće se na podizanju svesti o dijabetesu.